pričekamo 24 sata pa da vidimo šta će se dogoditi. Tu je teško prognozirati. One prognoze od 10. februara se, kao što znate, djelimično ispunili, djelimično nisu. Svijet je očekivao državni udar, odnosno zračni udare. Zračni udare, uvijek ti udare cire na te. Međutim, do tih zračnih udara pa ni do onih državni nije došlo, jel? Do zračnih udara nije došlo. Ono što narod sad priželjkuje, to su zaista zračni udari. Međutim, vijesti govore da će četnici ponovo i oni u Beogradu i ovi ovamo istisu, jel? Posle prilici se povuče. Neće privati tu bačnu rukavicu, iako bi možda bolje bilo da odluče da dalje ispituju strpljenje svijeta. Bilo bi možda bolje da bi se stvari okrenule konačno u pravcu u nekom raspadu. Ovako se bojim da će povući snage pa će upotrebiti na nekom drugom mjestu, da stvore neko drugo gore. No, u ovom momentu je najvažnije da se pa grad spasi i tamo ljudi koji su izloženi stravičnim patnjama, tamo ubijanjima i tako dalje, pa bitna je stvar da se može večeras zaustaviti ta mašinerija, bez obzira šta bi s nje bilo. Bilo bi dobro da bude ta mašinerija za ubijanje, da bude uništena, naravno, ja? Bilo bi dobro. Ali oni imaju izbor, mogu li zaberu da se povuku ili da prihvate taj rizik, pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi.